24 sata iza rešetaka bilo je dovoljno Bjelopoljskom zatvoru da predloži Osnovnom sudu u Beranama da Hazbiju Kočana uslovno puste na slobodu. Za jedan dan u ćeliji uspjeli su i da ga procijene. Uzimajući u obzir primjereno vladanje i ponašanje za vrijeme izdržavanja kazne, disciplinsko nekažnjavanje, pozitivne rezultate dobijene realizacijom utvrđenog programa tretmana i reintegracije, zatvorenik se tako popravio da je zatvorska kazna ostvarila svoju svrhu. A kako je sve počelo? Kočan je osuđen na 6 mjeseci kućnog zatvora zbog prijetnji da će napasti prekršajnog sudiju. Pošto je u 2 navrata nakratko samovoljno napustio kuću, preostala kazna zamijenjena mu je zatvorom u koji je ušao 9. oktobra. To što je već dan kasnije dobio pozitivno mišljenje za uslovni otpust, greška je koju priznaje Uprava za izvršenje krivičnih sankcija. U najmanju ruku propust postupajućeg matičnog realizatora tretmana koji je sačinjavao taj izvještaj. Jer navesti podatke, bukvalno da se neko popravio, da je neko se dobro vladao i izvesti te zaključke i to unijeti u svom mišljenju o uslovnom otpustu, odnosno o mišljenju koji, na osnovu koga se odlučuje uslovnom otpustu, definitivno se nije moglo procijeniti za jedan dan i za mnogo, mnogo duži period. Da stvar bude gora, tu se ovaj slučaj ne završava. Iako je Kočan završio iza rešetaka upravo jer je kršio pravila kućnog zatvora, Osnovni sud u Beranama prihvatio je zatvorski izvještaj i donio rješenje da bude uslovno pušten. Jako je čudno da je sud uopšte mogao donijeti takvu odluku nevezano od ovog našeg propusta, znači. To teško je moglo biti razmatrano. Iz suda to ovako objašnjavaju. Pošto je utvrđeno da je osuđen izdržao 2/3 izrečene kazne, zajedno sa vremenom provedenim na izdržavanju kazne u prostorijama u kojima stanuje, te imajući u vidu mišljenje Uprave za izvršenje krivičnih sankcija da je izrečena kazna postigla svoju svrhu. Tužilaštvo se žalilo na ovu odluku suda, zbog čega ju je viši sud ukinuo, a sud u Beranama je sada odbio molbu za uslovni otpust. Iz Osnovnog suda napominju da zbog žalbe Kočan na kraju nije izašao iz zatvora, dok iz UX-a najavljuju mjere protiv svog službenika. Na način što ćemo pokrenuti disciplinski postupak protiv ovog službenika, ali svakako o navedenom događaju obavijestiti nadležno tužilaštvo i policiju. Iako o propustima institucija najčešće pričamo kada su u pitanju krupne ribe, ovaj slučaj pokazuje da greške ne zaobilaze ni običnog čovjeka. Možda od njega i da se krene.